Novogodišnji praznici su prošli, ali podaci o prihodima od turizma bit će poznati tek narednog mjeseca. Računam da to može da bude orijentaciono u drugoj polovini februara mjeseca, jer obično su svi podaci do tada dostupni. Napravit ćemo jednu prezentaciju gdje ćemo zaista detaljno da objasnimo i kako, koji je tempo prihoda. U Crnoj Gori, u tokom novogodišnjih praznika, u našim primorskim gradovima i u glavnom gradu, imali smo negdje samo za novogodišnju noć preko 60.000 posjetilaca i jako dobru popunjenost. I dok se čekaju ekonomski efekti proslave nove, predstavnici vlade i NTO-a pohvalili su se rezultatima u turizmu u prošloj godini. Za 10 mjeseci 2019. Crnu Goru je posjetilo 2 milijuna i 570 hiljada turista, što je značajno bolje nego u 2018. Govorimo o nekih gotovo 425 hiljada gostiju više koji su posjetili Crnu Goru. Prihodi za 10 mjeseci od inostranih gostiju i od domaćih gostiju su 1,1 milijardu eura. Ukupni namjenski prihodi koji su generisani na nivou države, dakle kada nije samo boravišna, nego i turistička taksa i članski doprinos, iznose preko 14,5 miliona eura i oni su veći negdje za oko 17% u odnosu na prethodnu godinu. Stigla su i priznanja iz inostranstva. U svojoj preporuci koje zemlje i koje lokacije treba posjetiti u 2020. godini Bloomberg, Crnu Goru pomenuo kao prvu. Imajući u vidu da, kao što znate, to je jedna od najsnažnijih medijskih kuća na svijetu koja se generalno bavi poslovnim vijestima, mislimo da je to zaista nešto što i prepoznaje rezultate koje smo ostvarili i prepoznaje naš potencijal. Hrabri i prošlogodišnja posjeta iz Kine. Imali negdje oko 90.000 noćenja sa tog tržišta.